U Gradiškoj je prigradskoj mjesnoj zajednici Kozinci pušten je u funkciju primarni cjevovod gradskog vodovoda. Investicijom vrijednom 50.000 maraka stvoreni su uslovi za priključenje novih 100 korisnika. Primarni cjevovod dužine 1500 metara obezbijedit će potrebne uslove za hidransku mrežu u 5 proizvodnih pogona kao i stabilno snabdjevanje u 100 domaćinstava u naseljima Greda i Kozinci. I nama je voda neophodna u protivpožarnoj zaštiti, a vi sami znate da smo 4-5 km od grada, prigradsko naselje, tako da treba i za stanovništvo i za privredu. Meni će puno olakšati zato što nisam naučena da nema vode na ovaj sistem, pa će mi puno značiti. Preduzetim mjerama na rekonstrukciji postojećih cjevovoda i smanjenjem opštinskih komunalnih taksa, opštinska uprava stvorila je povoljne uslove za priključenje novih korisnika gradskog vodovoda. Stvorio bi se takozvani prsten, čime bi obezbijedili najbolje moguće hidrauličke uslove za kompletan dio koji gravitira na ovom dijelu. Omogućit ćemo da građani mogu da se zaista po nižim cijenama, znatno nižim cijenama do sad priključe na vodovodnu mrežu. Zašto? Zato što želimo da ovaj infrastrukturni objekti kao prethodni koji su urađeni da ih stavimo u potpunu funkciju građana. Nova za investiciju vrijednu 50.000 maraka obezbijedilo je komunalno preduzeće Vodovod iz vlastitih sredstava.